Kada izgovorimo specijalno državno tužilaštvo, prvo što pomislimo su ove slike. A unutra pisarnica koju dijeli 8 osoba pred kojima je brdo predmeta. U svim prostorijama je poželjno biti oprezan dok je arhiva tek priča za sebe. Kada su tužiocu potrebni spisi, a službenik ih ovdje pokušava naći, pred njim nije lak zadatak. A posla ne fali ni tužiocima, ali u ovakvim uslovima pitanje je kako je moguće obrađivati ozbiljne slučajeve. Prema rezultatima koje smo postigli u zadnjih 2 godine, mogu reći sigurno vidite da je moguće raditi, ali to zaista otežava rad, otežava svakodnevni rad, otežava odugovlači postupak, utiče na eventualno skladištanje dokaza, na eventualnu kontaminaciju dokaza. U ovakvim uslovima nije moguće dobiti ni pojačanje, jer novi tužioci i savjetnici ne bi imali gdje da se smjeste. Trenutne okolnosti otežavaju i komunikaciju SDT-a s SPO-om, kojem također nedostaje više službenika. Ne samo policijskih službenika, nego nema ni onog kadra koji treba da se bavi onim, da kažem, radnjama koje prethode formiranju predmeta, upisivanjem podnesaka u odgovarajuće upisnike, prijemom pošte, prenošenjem pošte, ekspedicijom. Tako da sve to rade policijski službenici koji su u specijalnom policijskom odjeljenju. Samim tim oni tu poštu nekad nose, da kažem, pješke iz Limenke, takozvane, do zgrade specijalnog državnog tužilaštva. A u međuvremenu po potrebi navuku i fantomke i kreću u akciju. Gotovo nevjerovatne stvari. No prema najavama uslovi rada će uskoro biti bolji. I SDT i SPO čekaju na preseljenje, pa samim tim nova lokacija očekuje i ne tako mali broj onih koji su pod njihovom lupom. Ovdje su saslušavani osumnjičeni za organizovani kriminal, zloupotrebu službenog položaja, protivzakoniti uticaj, pranje novca i druga krivična djela iz nadležnosti SDT-a. I ova prostorija uskoro odlazi u prošlost. Budućnost je ovdje, u staroj zgradi vlade. 15. jun je rok koji je određen za preseljenje specijalnog državnog tužilaštva i specijalnog policijskog odjeljenja u prostorije stare vlade. Institucije koje se trenutno nalaze u prostorijama stare vlade trebaju da se izmjeste na nove lokacije. Rokovi za završetak tih radova su polovina maja mjeseca. Agencija za nacionalnu bezbjednost i uprava policije bave se bezbjednosnim aspektima preseljenja, a moramo pomenuti da jedan veliki dio ovog projekta se realizuje zahvaljujući pomoći Sjedinjenih Američkih Država. Vlada je zaključkom iz ovog mjeseca odredila da Ministarstvo održivog razvoja, urbanizma i državne imovine zajedno s upravom za državnu imovinu koordinira aktivnosti na adaptaciji zgrade. Kad se to završi, uslijedit će naravno useljenje. Mi očekujemo da će to biti na jesen ove godine. I tada će biti još lakše sarađivati na relaciji SDT-SPO. Jako će biti dobro što smo u istoj zgradi, moći ćemo da i neposredno komuniciramo, da se bolje razumijemo, da razmjenjujemo podatke, da održavamo sastanke. I da lakše pripremaju nove akcije, bez brige o svojoj, ali i komociji osumnjičenih.